Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. U napadu kamionom na šetalištu u Nici poginulo je 84 ljudi, a 18 od povređenih su i dalje u kritičnom stanju, saopštilo je Ministarstvo unutrašnjih poslova Francuske. Vozač kamiona koji je protekle noći u napadu na poznatom šetalištu u Nici ubio najmanje 84 i ranio više od 100 ljudi, zvanično je identifikovan kao 31-godišnjak tunižanskog porekla koji je živeo u tom gradu na jugu Francuske. Ambasador Srbije u Francuskoj Rajko Ristić izjavio je danas da među povređenima i nastradalima u terorističkom napadu u Nici, prema dosadašnjim informacijama, nema srpskih državljana. U Francuskoj je proglašena trodnevna žalost. Izmene krivičnog zakonika, uvođenje novih krivičnih dela te povećanje minimalne i maksimalne kazne deo su mera u borbi protiv različitih vidova nasilja i siledžijstva u porodici i društvu, izjavio je danas predsednik vlade Aleksandar Vučić. Imamo obavezu da zaštitimo svakog građana naše zemlje i želimo da ima što manje nasilja. Zakoni moraju da spasavaju živote, poručio je premijer Srbije nakon današnjeg sastanka sa predstavnicima resornih ministarstava i nadležnih institucija. Biće povećane maksimalne, ali i minimalne kazne, pre svega za tri krivična dela – obljuba nad detetom, obljuba nad nemoćnim licem i silovanja kao krivičnog dela. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Indiji su prilikom pretresa pomoćne prostorije u jednom seoskom domaćinstvu pronašli i oduzeli 18 kg rezanog duvana, digitalnu vagu i kese za pakovanje. Pretres je izvršen po naredbi suda za prethodni postupak zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda u saradnji sa poreskom policijom protiv 51-godišnjeg meštanina biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. U javno-komunalnom preduzeću Čistoća Stara Pazova u toku je revizija kako bi se utvrdilo da li su kvadrature na osnovu kojih se izdaju računi za odnošenje smeća adekvatne onoj kvadraturi koju su građani prijavili 2004. godine, kada je podeljeno blizu 16.000 kanti za smeće. Jovica Gagrica, direktor Čistoće, kaže da je revizija neophodna kako bi se svi korisnici uveli u sistem naplate usluga, ali i kako ne bi dolazilo do stvaranja novih divljih deponija. A pored fizičkih lica, ono što također predstavlja veliki problem, jeste stav pojedinih pravnih lica koja su do sada izbegavala sistem plaćanja komunalnih usluga. U slučaju nekih nejasnoća ili grešaka iz Čistoće poručuju da su otvoreni za rešavanje problema, a revizija će se sprovoditi do kraja septembra. Do sada je već evidentirano blizu 400 domaćinstava koja nisu bila u sistemu plaćanja usluga odnošenja smeća, a cena se po rečima nadležnih neće menjati. Vodosnabdevanje je uredno i u Pazovačkom vodovodu ne očekuju probleme u vrelim letnjim mesecima. Kažu, vode ima dovoljno uz apel da se racionalno koristi. Napominju da vodu u Staropazovačkoj opštini redovno kontroliše Zavod za javno zdravlje iz Sremske Mitrovice i da je ona apsolutno ispravna za piće. Danas u zgradi vlade Srbije RŽD International DOO Infrastruktura železnice Srbije AD potpisali sporazum o rekonstrukciji deonice Stara Pazova-Novi Sad na pruzi Beograd-Budimpešta. Sporazum predviđa izradu projektne dokumentacije za kojom će uslediti izgradnja dva krupna veštačka objekta vijadukta u plavnom delu reke Dunav i tunela Čortanovci. Izradu projekta za rekonstrukciju, modernizaciju i izgradnju dvokolosečne železničke pruge na deonici Stara Pazova-Novi Sad, izradu projekta za izgradnju jedinstvenog dispečerskog centra za upravljanje saobraćajem vozova, realizacija projekta rezultiraće značajnijim povećanjem intenzivnosti saobraćaja, a brzina putničkih vozova će dostizati 200 km na čas. Ukupna vrednost sporazuma je veća od 338 miliona američkih dolara, od kojih preko 258 miliona iznosi vrednost za izgradnju tunela i vijadukta. Planira se da će radovi početi u prvom kvartalu 2017. godine. U gradskoj kući u Sremskoj Mitrovici upriličena je svečanost povodom 41. godišnjice rada i postojanja Sremske privredne komore i dodele godišnje nagrade za najbolje poslovne i preduzetničke rezultate ostvarene u 2015. godini u Sremskom okrugu. Među 7 firmi i 7 sremskih opština, kao najuspešnije privredno društvo na teritoriji Stare Pazove, proglašeno je preduzeće Pneumologik, koje je specijalizovano za proizvodnju i servisiranje sistema za grejanje i klimatizaciju vozila. U preduzeću
preduzeću je zaposleno više od 40 visoko obrazovanih i kvalifikovanih radnika, a primjena savremenih tehnologija u proizvodnji omogućava održavanje visokog kvaliteta proizvoda. Nagradu je primio vlasnik Bogdan Jocić. Članovi neformalnog udruženja Pazovački biciklisti u želji da ukažu na potrebu izgradnje biciklističkih staza i na bezbednost biciklista u saobraćaju organizuju u subotu akciju Zaštitimo bicikliste. Okupljanje će biti u 17 časova u Staropazovačkom parku, odakle će se krenuti ka Novoj Pazovi. Kod bazena će skrenuti put Stari Banovaca do plaže kod restorana Venecije, gde će uslediti kraća pauza, a nakon toga povratak u Staru Pazovu. Biciklisti su ravnopravni učesnici u saobraćaju, ali u posljednje vreme mnogo ugroženi i zato ovi mladi ljudi hoće da skrenu pažnju javnosti na potrebu poštovanja saobraćajnih propisa, ali i međusobnog poštovanja. Vožnji u subotu se mogu svi pridružiti, a zbog bezbednosti učesnika ove akcije bit će obezbeđena policijska pratnja. Vreme će sutra biti pretežno oblačno i veoma sveže sa kišom i pljuskovima. Veća i obilnija količina padavina moguća je tokom jutra. Kasnije posle podne i uveče očekuje se prestanak padavina i smanjenje oblačnosti. Duvaće slab do umeren zapadni i jugozapadni vetar. Temperatura tokom većeg dela dana bez većeg kolebanja i kretaće se oko 15 stepeni, a u nedelju pretežno oblačno i dalje veoma sveže sa slabom kišom. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.